Assalamu alaikum, poštovani gledatelji. Gost Ramazanskih večeri, Hafiz Irfan Efendija Malić, direktor škole Kur'ana Časnog. Assalamu alaikum, Hafize, dobrodošli. Alaikum salam, bolje vas našao. Sad pričamo o tome. Jedan poseban čovjek, naučit, što bi rekli. I kako da s vama, kad se sjetim nekad, kad smo tek počinjali da pričamo, vi ste bili prvi Hafiz. I kad ste se tek pojavili, znate, to je baš bilo za sve nas. Kako ćemo pričati sa Hafizom? A sad Hafiz priča o Hafizima, priča o kura Hafizima. Priča jedna koja, kad smo, ja eto nešto malo duži onako, hoćete vas podstaknem da pričate vi. Nešto je bilo, kad treba da idete na neka takmičenja, znate, negdje vani, pa se nešto svi spremamo, pa to najavljujemo. A sad to sve postaje nama normalno, svakodnevnice, kažu bili iz škole Kur'ana, bili u Emiratima, vidjeli sad, evo imali ste sad predstavnike, znači među 17. Ramazana, među 166 država u Emiratima i vaša dva predstavnika. A samo što se vratio, postao je kura Hafiz, Hafiz Mervan. Eto da uz Mubarek Olsun i Ramazan Mubarek Olsun i Ramazan Mubarek Olsun, zapravo Mubarek Olsun sve što radi škola Kur'ana. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Znate li šta sam vas pitala? Ne znam. Pitala sam vas. Što je rekao jedan ti pita, ja ću drugo. Ja ću pričat, ja. Što ja hoću Eto, ne mogu da sakrijem svoje, da kažem, zadovoljstvo i raspoloženje što ovako na ovaj način ulazim u emisiju. Dakle, bez nekakvih formalnosti. Baš se osjećam ovdje u Sandžak televiziji kao drag gost, kao nešto, kao da sam, dakle, mislim, kao svoj na svome. I uvijek sa lijepom emocijom ulazim u ovako lijepe teme. Prva stvar, dakle, Ramazan, to je posebna emocija, a druga emocija jeste upravo ono što ste spomenuli vezano za Kur'an časni, gde smo, eto, hvala dragom Allahu Dželešanuhu, u prethodnih 13 godina napravili jedan ozbiljan raskorak, iskorak. Pa danas, pored Hafiza, imamo i Hafize koji znaju učiti Kur'an i Kerim na nekoliko kirajeta, rivajeta i čuvati tu tradiciju. Možda običnom muslimanu to nije toliko ni jasno, niti je toliko bitno, ali u akademskim krugovima, među Hafizima, među ulemom, među znalcima, među doktorima nauka, među onima koji se bave tom tematikom, je to izuzetno važno, prijamčivo i nekako sad se posebno islamska zajednica može ponositi da ima i kura Hafize. Dakle, to je opet jedan stepen iznad onoga na čemu smo do sada bili. Eto, mi, hvala Allahu, da kažem, i do sada smo se ponosili, imali se čime ponositi, ali sada, hvala dragom Allahu, da što imamo se još više ponositi, jer u tom našem redu Hafiza danas imamo i dvojicu Hafiza, kura Hafiza, koji su stekli te idžaze, idžazetname sa senedom, lancem prenosioca do poslanika Muhammeda alejhiselama. To je Sabahudin Jeribičan, imam Arab džami u Novom Pazaru. On je nešto ranije završio u Medini i evo ovih dana naš Mervan Mehmedović, inače student u Istanbulu, u Turskoj, je završio, dakle, 7 kirajeta u Emiratima. I to je nešto čime se ponosimo. Inače, škola Kur'ana uvijek ima tako ti aktivnosti. Spomenuli ste takmičenja. Kao što rekao, nekad smo se mnogo, da kažem, najavljivali takmičenja, strepili kako se to proći, tako dalje. A danas, eto, hvala Allahu Dželešanu, na svim takmičenjima onako prođemo lijepo. Čak smo prošle godine u Zagrebu osvojili prvo mjesto u pet džuzeva. Imali svog takmičara i u Mekki, i u Kirgistanu, i u Kairu. Eto, meni je, hvala dragom Allahu Dželešanu, ove godine pripala čast da uzmem učešće na takmičenju u Kairu. Mm-hmm. Dakle, ipak sam ja, da kažem, sada već nisam više najmlađi Hafiz, sad sam jedan od starijih Hafiza. Svi ovi mlađi Hafizi kojima sad pričamo, oni su, da kažem, prošli kroz školu Kur'ana, družili se sa mnom i tako dalje.
I kao stari hafiz imao sam priliku da boravim u Kairu na tom takmičenju, uzmem učešće i zaista jedno prelijepo iskustvo, s obzirom da ranije sam uglavnom ja slao ispred škole Kur'ana takmičara, a ovaj put sam prvi put se ja takmičio. Tako da jedno mnogo, mnogo fino iskustvo koje ću cijeli život pamtiti. Kažem često da sam malo mlađi, samo bi nastavio sa tradicijom takmičenja, odnosno učestvao bi na svim takmičenjima gdje god se ukaže prilika, jer to je poseban doživljaj za jednog hafiza gdje mora da se potpuno spremi, da u jednom trenutku svih 600 stranica Kur'ana zna, da kažem, onako baš ova bez greške i da pokaže ovaj zavidan nivo znanja. Šta ste mi što pitali? Svašta sam si. A šta to znači za vas? Vidite, vi kažete, pazite, vi ste hafizi, sad idete na takmičenje i sad mi smatramo, jel, vi to sve znate. A pogledajte šta to za vas znači. Vi pričamo o običnom svijetu, koliko zna, na koji način gleda na jednog hafiza. Koliko smo stremili da u Sandžaku i željeli priželjkivali da imamo hafiza. Sad se oni samo redaju, smjenjuju se. A onda direktor, onaj koji je bio tad najmlađi, više niste najmlađi, idete vi na takmičenje. Kako je to osjećaj tamo kad se pojavite? I još kad dođete, vi ste direktor, jel, imate funkciju svoju, direktor škole Kur'ana časnog, znači vi ste, sad dajete, proizvodite hafize. I onda se na tim takmičenjima od direktora očekuje više i da pokaže veći nivo znanja i tako dalje. Ali ja sam uvijek govorio da i smatrao da onaj koji klanja teraviju s hatmom, da je to dobar hafiz, jak hafiz. Međutim, kada sam otišao na takmičenje, onda sam vidio da postoji jedan level pro, odnosno da postoji nešto više od toga. Jer mi dok klanjamo teraviju s hatmom, svaki dan spremamo po 20 stranica. Dakle, na pamet, naravno, hafiz znaju cijeli Kur'an, ali se stavljamo fokus na tih 20 stranica. Dakle, danas spremam 23. džuz i onda njega onako posebno spremim i njega onda posebno znam. Sutra 24. i tako dalje do kraja Ramazana, ali na takmičenju tim kvalitetom znanja mora se znati cijeli Kur'an. I onda ima tu dosta sličnih ajeta, dosta sličnih riječi, sve to treba povezati. Druga stvar, brzina učenja je ta koja diktira da jednostavno koncentracija mora da bude maksimalna u svakom trenutku. Jer samo u jednom deliću sekunde, ako koncentracija opadne, onda se prebacuješ na drugi neki ajet i onda već gubiš na tom takmičenju poene, onda već ti umanjuju ova poene za izvedbu, za potučenje i tako dalje. Tako da da je to jedno, da kažem, posebno iskustvo i mi prethodnih godina radimo na tome da i Sandžak ima jedno takvo svjetsko takmičenje. To i zaslužujemo s obzirom da recimo islamske zajednice u okruženju imaju slično takmičenje. Recimo u Zagrebu postoji već više od 30 godina tradicionalno svjetsko takmičenje. Pa su ove godine organizirali po prvi put takmičenje u Rijeci, gdje će se takmičiti hafizi, stari hafizi, posle stari od 35 godina. Tako da mislim da naša islamska zajednica ima taj kapacitet i zaslužuje da ima jedno tako svjetsko takmičenje. I onda smo, da bi stigli do tog nivoa, do tog ranga, već nekoliko godina unazad organizirali naša balkanska takmičenja ili školska takmičenja. Recimo, ove godine 2022. imali smo takmičenje u 7 kategorije na nivou škole Kur'ana, gdje se takmičilo 150 učenika. Od tih 150 učenika 70 je prošlo za kvalifikacije, ušlo u završno takmičenje i onda od njih su, da kažem, izabrani oni koji su najbolji. U 21. godini imali smo balkansko takmičenje gdje smo imali goste sa strane, a ko Bog da mi planiramo zajedno sa našim prijateljima doktorom Džemalom Muslimom iz Fondacije za HIVS i našim prijateljima iz Kuvajta, ako Bog da, ove godine u mjesecu novembru organizirati ponovo jedno regionalno balkansko takmičenje gdje ćemo imati goste i iz Bosne i Hercegovine, iz Makedonije, Crne Gore, Kosova, Albanije, Hrvatske, dakle iz islamskih zajednica u okruženju. Tako da već pravimo jednu uvertiru za organiziranje jednog svjetskog takmičenja. Dobro, pa vi ste već, naravno, škola Kur'ana, islamska zajednica, ono što ste vi sve uradili zajedno, vi ste postavili dobro temelj.
Pa jesmo, hvala Bogu, eto, kad se osvrnem na ovog mjeseca je škola Kur'ana puni 13 godina. Dakle, 2010. godine u aprilu je počela sa radom i tada je osnovana. Njen osnivač, rahmetli muftija, akademik Muamer Zukorlić. I evo danas, nakon 13 godina, imamo 27 verifikovanih hafiza. Ima ih još, oni koji još nisu polagali pred komisijom, ili imamo hafiza koji su stekli svoje džaze ili diplome negdje u arapskom svijetu, sad ih treba samo nostrifikovati. Tako da ja mislim da negdje oko 40 hafiza Sandžak danas broji. Međutim, to nije stvarni uspjeh škole Kur'ana. Stvarni uspjeh škole Kur'ana jesu u stvari na hiljade djece koja prođu kroz školu Kur'ana časnog, na hiljade, na stotine porodica čija djeca tu da kažem borave. Ja imam priliku da onako razgovaram sa ljudima, pa nema čovjeka u Novom Pazaru koji nije čuo za školu Kur'ana ili da mu neko dijete ili neko njegov nije bio u školi Kur'ana. Tako da ta neko osvješćivanje naših ljudi ili edukacije, kuranskom edukacijom naših ljudi jeste stvarni uspjeh škole Kur'ana kojeg je postigla u prethodnih 13 godina. A naravno, ovo kada dobijemo hafize ili kura hafize, to je nešto, da kažem, to onda pravi peškeš, rezultat koji se baš vidi. Vi ste, zapravo, škola Kur'ana, evo sad kad gledamo i objave i fotografije koje se postavljaju, vi ste mjesto okupljanja svih vjernika, vjernica. Uči se Kur'an, evo, u dan Ramazana, samo koliko možemo vidjeti fotografija. I to su žene, ja sad konkretno pričam o ženama, različitih životnih doba. Koliko vas to nekako raduje, da ste mjesto okupljanja dobrog? Pa nekako te naše profesorice, uopšte naš kadar, pravi ambijent jedne porodice u školi Kur'ana. Evo sad imamo, recimo, u toku cijelog Ramazana organizovane iftare u okviru grupa, u okviru odjeljenja. Dakle, svako odjeljenje imalo svoj iftar, ne negde u restoranu, ne negde, nego u školi Kur'ana. Svako donese nešto hrane ili neko piće, tako da ne, onda se zajedno djeca posluže, ili pak stari naši polaznici, odnosno polaznice, dakle te naše majke, sestre Hanume, i one imaju iftare, zajednički iftar u školi Kur'ana. Također smo ove godine, kao i prethodnih godina, imali mukabelu u školi Kur'ana časnog, gdje naše hafize uče Kur'an, a naše majke, sestre ih prate i one su organizirale iftar. Tako da ta iftarska druženja, zajednička druženja, ona su posebno bitna radi uspostave tog nekog, da kažem, familijarnog ambijenta, te neke bliskosti, te neke povezanosti. I van mjeseca Ramazana tu su predavanja za žene gdje bude više od stotinu ti žena koje gravitiraju i vežu se za školu Kur'ana. Tako da gledamo to, kao što rekao ste, bude ova mjesto okupljanja, da jednostavno imamo jednu parolu tamo, škola Kur'ana moj drugi dom. Dakle, da stvarno osjeti se tu kao u svom domu. Jer Kur'an nije nešto što se uči periodično. Sad ću učiti, a onda poslije jedno vrijeme neću, tako dalje. Nego Kur'an treba vjerniku stalno. I onda, učimo ih da budu stalno vezani za školu Kur'ana. Ako ne lično, direktno, onda kroz to učenje Kur'ana koje će učiti kod kuće, oni su na neki način vezani za školu Kur'ana. Tako je. A ima li neki termin, recimo? Jer, kažem, ja pratim ovo što žene koje ja, opet vam kažem, to su različita starosna dob, žene koje su stalno prisutne i stalno su nekako vezane za školu Kur'ana, objavljuju te fotografije i čini mi se kao da nema uopšte neko slobodno vrijeme i tokom dana i tokom večeri da su prostorije škole Kur'ana prazne. Pa vjerujte, što se tiče konkretno centrale ovdje u Novom Pazaru kod ženske medrese, dakle ta centralna zgrada gdje nam je uprava, samo je nedjelja bila slobodan termin, međutim sad smo i nedjelju zauzeli tim predavanjima za žene. Tako da u školi, kad odete bilo koje vrijeme da odete
u školu Kur'ana naći ćete nekog ili dakle, neka grupa održava svoje ova časove, nešto se radi, neka aktivnost postoji. Dakle, živo je. A eto, hvala dragom Allahu Dželešanu, dakle imamo ukupno 27 odjeljenja na prostoru Sandžaka i ovu školsku godinu smo funkcionisali sa oko, odnosno malo, nešto više od 1700 učenika. Dakle, ipak 1700 učenika za jednu školsku godinu, onako lijep. 1700 učenika gdje? Na kom području? Dakle, na prostoru Sandžaka. Na prostoru Sandžaka. U 27 odjeljenja. I još u dijaspori imate? U dijaspori ima. Malo je, da kažem, trenutno su ta odjeljenja u dijaspori trenutno su stala, ali planiramo ako bude to ponovo reorganizirati i početi. Ponosili smo se sa školom Kur'ana i dijaspore, ali trenutno je zbog nekih njihovih, da kažem, razloga, to je sad stalo. Nadam se ko Bog da ćemo u narednoj školskoj godini malo uspostaviti prisniju saradnju sa džematima u dijaspori i nastaviti taj trend otvaranja škola Kur'ana. Pazite, mi jedno dijete da imamo u dijaspori, mi smo uspjeli. Mi kad pričamo o tome kakav je naš život, kakav je život ljudi u dijaspori, kolika je ta borba, koliko je u stvari bitnost postojanja i djelovanja islamske zajednice na području dijaspore, i te kako važno. I onda kad kažemo da imamo jedno dijete na nastavi uopšte, mi tradujemo sretno. A mi opet imamo i puno džamije, i puno safove, i omladinu koja se drži nekako u vjeri. Imamo zajedničke iftare u dijaspori. Sve je to važno. Znači, kad vi to sve pogledate, ovo je vrijeme kad dajemo zekijat i sadikatul fitr. Evo, mi smo sad pričali o uspjesima škole Kur'ana, o punim učionicama. Mi smo u svako vrijeme izazovno, naravno. Ali evo, mi sad u ovom vremenu možemo da kažemo da smo u brojnim izazovima. I onda nekad čujete, samo nešto objašnjavamo, kako je neophodno dati zekijat i sadikatul fitr u Bejtul Mal. Kako uopšte neko može da postavi pitanje, a zašto bismo tu dali, a zašto ne bismo dali? Mi brinemo o svojim kućama. A kako neće o zajednici koja nas podržava? Upravo je to je jedna vrlo važna tema, pogotovo sad u zadnjoj trećini Mubarek mjeseca Ramazana, gdje vjernici nastoje svoje imetke očistiti ovim Mubarek danima kako bi stekli veću nagradu za izvršenje tog propisa. Jer izvršiti jedan farz u mjesecu Ramazanu jeste kao izvršiti 70 takvih farzova van mjeseca Ramazana. Odatle jeste i praksa naših muslimana da daju zekijat u mjesecu Ramazanu. To je nešto gdje kroz historiju nije bilo, da kažem, neki veliki dilema uvijek i od vremena poslanika Muhammeda alejhiselama pa onda vremenom u svim, da kažem, hilafetima se znalo gdje se daje zekija. Dakle, zekija se daje u Bejtul Mal jer je to institucionalni ibadet. Uzvišeni stvoritelj kaže u Kur'anu Kerimu hud min emuarim sadakat, dakle uzmi iz metaka njihovi zekijat da bi ih očistio i blagoslovio njime. Dakle, to je institucionalni ibadet gdje postoji služba koja se bavi time, koja određuje na kraju krajeva koliki je nisab, koja određuje koliko čovjek treba da zekijata, na što se daje zekijat i onda ta služba raspoređuje kome idu sredstva zekijata. To je upravo Bejtul Mal, to je upravo islamska zajednica koja crpi svoj legitimitet još mešurom, odnosno senedom do poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Naš narod je, hvala Allahu dželešanuhu, svjestan da zekijatom održava sistem, dakle cijeli taj sistem koji je ovdje na ovom području uspostavljen, sistem odgojno-obrazovnih institucija, od vrtića preko medrese, fakulteta, univerziteta, škola Kur'ana, zatim humanitarnih organizacija, hajrat, vakufskih kuhinja itd. I prethodne godine su pokazale da je zekijat u porastu. Međutim, u zadnjih godina se javljaju te neke dileme ili neka pokušaj, tendencija da se muslimani zbune na ovim prostorima i onda se otvaraju razno razna neka nevladine organizacije, udruženja koja,
koja pozivaju i prikupljaju zekijat, što uopšte nije u redu. Dakle, uopšte nije u redu jer zekijat je isključivo pravo islamske zajednice kao krovne institucije muslimana, kao stožera opstanka muslimana na ovim prostorima. I onda ako budemo dozvolili to razvodnjavanje, onda ne znam dokle će, kuda će to odvesti. Ali opet nadam se da su naši muslimani svesni da i to pokazuju iz godine u godinu je zekijat u porastu, jer kao što znate, od zekijata se finansira i Medrese Gazi i Sabek i škola Kur'ana i islamski fakultet i vrtić Ravda Vildan i humanitarne organizacije Vakufske kuhinje u kojima se dnevno hrani po više od 2000 ljudi, tako da je to da je zekijat mnogo bitan radi uspostave i održavanja tog sistema. Zekijatom u davanjem zekijata usrećujemo druge, a onda nam se ta sreća vrati. Ja sam nešto analizirao da od 90. godina kada je uspostavljen mešihat i kada je se počelo sa davanjem zekijata, oni koji su redovno davali zekijat su sačuvali svoj imetak, svoje porodice i sačuvali bereket svog života. Vjerujte, imali su neki koji su imali mnogo više novca, međutim, ili su davali zekijat ili nisu davali zekijat, ali ako su ga davali, davali su ga kako su oni htjeli i tako dalje, takvi su danas propali. Dakle, zekijat čisti imetak i donosi blagoslov imetku. Ne samo imetku, nego uopšte porodici. Mi kad kažemo nafaka nije samo novac, nije samo imetak, nego je nafaka i svaka blagodat koju uživamo. I porodica, i djeca, i zdravlje, i sigurnost doma i kuća i lijepo raspoloženje. Dakle, sve ono što u stvari smatramo da to trebamo imati. I to je nafaka. I roditelj, i bračni drug, i ne znam, taj smiraj kojeg čovjek osjeća. I to je jedna vrsta nafake. To je dar od Allaha Dželšanu. Davanjem zekijata obezbeđujemo sebi, dakle, jedan mir, sigurnost i lijep život, lijepo raspoloženje. Vjernik mora da bude svjestan da davanjem zekijata u Bejtul Mal i izvršava obavezu, ali i učestvuje u održavanju sistema islamske zajednice, odnosno odgojno-obrazovnih institucija. Zamislite sad kako bi stanje bilo kada sve ove pobrojene institucije ne bi imali, kada bi se one urušile. A vjerujte, neko kao da namjerno radi da ih uruši. Ne daj Bože da do toga dođe, ali neće vjernici to ni dozvoliti. Dakle, imamo vrlo jaku dijasporu koja je svjesna važnosti naše islamske zajednice, koja svojim donacijama i svojim zekijatom pomaže ovu zajednicu. Ali ja bih samo ovdje skrenuo pažnju našim vjernicima da zekijat i sadakatul fitr isključivo daju u Bejtul Mal. Nekad čovjek može, ako sebi dozvoli da daje zekijat gdje on hoće, onda postoji mogućnost da ga prije svega nepravilno da, da ga da osobama koje ne zaslužuju. Ili postoji mogućnost, recimo, da čovjek da sebi za pravo da da zekijat nekom svom bližem rođaku, prijatelju itd. i onda da mu ta kaže: hvala ti, ne znam kako si dobar itd. Zašto hvala i zašto sam dobar ako sam dao nešto što nije moje? I onda tu se miješaju namjer, miješaju se nijetovi. Ovako je najbolje daš u islamsku zajednicu i onda ti ne razmišljaš da ti neko sutra pokvari nijet, nego iskreno u ime Allaha Dželešanu to daš. Sistem funkcioniše, djeca se obrazuju, vakufske kuhinje rade, siromašni se hrane i nekako svi zadovoljni. Za vrijeme Omer ibn Abdulaziza, dakle petog pravednog halife, je upravo sistem zekijata uspostavljen na taj način. I onda kada svi daju zekijat u Bejtul Mal, Bejtul Mal to raspoređuje na onih 8 kategorija koje je spomenuto u Kur'an i Kerimu, i onda u vrijeme
Omer ibn Abdulaziz je došlo u situaciju da nisu mogli više kome dati zekat. Dakle, toliko je bilo i metka da je svim siromašnjima podijeljeno, svi su, što kažu, namireni i svi su bili zadovoljni. Tako da svijest kod naših muslimana mora rasti. Mi se moramo složiti da islamska zajednica u ovom trenutku jedina institucija koja je krovna institucija Bošnjaka i koja je stožer opstanka muslimana na ovim prostorima. Zbog toga apelujem na ljude da se ne zbunjuju, nego kad je upituju zekijat, sad kod Fitra to rade isključuje preko Bejtul Mala. A s druge strane, i svaki onaj koji se odluči da da zekijat, trebamo mu barek lisa, trebamo čestititi. Isto kao ono kad ispraćamo čovjeka na hadž, na umru, ono kako, kad ga ispratimo, pa onda kada dođe mi ga dočekamo, pa mu barek lišemo, pa mu poželimo da mu Allah ukabuli i tako dalje, stisnemo mu ruku, zagrlimo ga i tako dalje. I onaj koji odluči dati zekijat, dakle, mora dobiti takvu emociju sa naše strane. Dakle, znači, mora dobiti tu toplinu, tu čestitku, želju da mu Allah Dželešanu ukabuli i da mu Allah Dželešanu poveća imetak. Znači, onaj koji odluči da da zekijat, treba mu stisnuti ruku i mu bar klisati i čestitati. A ja znam puno ljudi koji evo već godinu u godinu neki preko mene, a neki direktno u islamsku zajednicu daju zekijat i svake godine imaju više i više da daju zekijata. Tako da, eto, to je dokaz da uzvišeni stvoritelj daje bereket i nafaku onome koji očisti svoj imetak na ispravan način. Međutim, kažem, bereket i nafaka nije samo u količini, nego u kvalitetu. Bereket u stvari znači kvalitet života. To je nekako po meni najispravnija definicija. Kad ti uzvišeni stvoritelj podari bereket, onda kvalitetno, baš kvalitetno živiš. Koliko onda tek treba čestitati ovoj zajednici koja je beli muslimana, koja, mi uvijek kažemo, ističemo u našim razgovorima, evo pogledajte koliko smo do sada imali emisija. Predstavnici svih institucija su ovdje bili, gotovo svih, ima još do kraja Ramazana pa ćemo se družiti. Svakodnevno koliko toga pokazujemo, šta su nam pokazala ona najmanja djeca kroz Reudu, šta su nam pokazali učenici i medrese i škole Kur'ana, vi, svi imami, koliko vakufskih kuhinja, 20.000 obroka dnevno, koja je to cifra, zamislite. Znači, mi zapravo, lijepo je to, ja razumijem i vas neke strane, ali s ove strane kao član ove zajednice ipak treba čestitati ovoj zajednici na uspjehu, kako se održala i šta je ponudila muslimanima. Uostalom, kako je stala samo iza njih, onako hrabro i dostojanstveno i odvažno. Poslanik alejhi selam je rekao Sejidul qawmi hadimuhum. Kaže, prvak u jednom narodu jeste onaj koji služi tom narodu. Islamska zajednica je upravo prvak u narodu, jer služi narodu. Dakle, islamska zajednica je samo u hizmetu ovom narodu. I ovo što nas sva, da kažem, sa svim mimbera govorimo da treba dati preko Bejtul Mala i tako dalje, to je samo iz želje da to bude što ispravnije našim vjernicima. Islamska zajednica i sve te aktivnosti će, ako Bog da, funkcionisati i bez nečijeg zekijata. Ali islamska zajednica želi da bude u hizmetu, u službi svojim vjernicima. Islamska zajednica svih vjernika. Čak i oni koji su malo zbunjeni. I onda želimo ih osvijestiti. Želimo im probuditi svijest o važnosti zajednice, o važnosti toga da je zekijat institucionalni ibadet. Da time ne samo da izvršavaju obavezu, nego pomažu uspostavi i održavanju sistema. To je mnogo bitno. Sistem je taj koji održava jedan narod, koji štiti jedan narod. A smijete li vi, recimo, pomislite li nekad, što bi bilo stvarno da ostanemo, da nemamo svoju islamsku zajednicu? Što bi bilo da nemamo sve ove institucije? Što bi bilo? Vjerujte, ja ne samo da to ne smijem pomisliti, nego nekad razmišljam kako bi stanje izgledalo u našem društvu da nije svih ti odgojno-obrazovnih institucija, da nije na 1500 svršenika medrese, na nekoliko stotina svršenika islamskog fakulteta, da nije na nekoliko hiljada, desetak hiljada djece koja su prošla kroz školu Kur'ana, da nije
svi ti aktivnosti, hajrati, tako dalje. Da nemamo svoje učene ljude, da nemamo svoje imame, da nemamo, da naslušamo pametne one dersove. Nije to, ništa nije slučajno. Pa znate kako, šta bismo? Islamska zajednica je prva visoko obrazovna institucija ovdje bila Islamski fakultet. Dakle, Islamska zajednica je donijela još za vrijeme Rahmetli Muftije, akademika Muamera Zukorlića, donijela visoko obrazovanje ovdje u Sandžak. Tako da, eto, da nije toga. Ja ne znam, plašim se da mi i dane ne bi imali visoko obrazovanje. A da ne pričamo o svim ostalim drugim blagodatima koje je Allah Lešanu dao kroz sve te institucije Islamske zajednice. I onda je jazuk, da ne kažem bruka i sramota, ne podrža taj sistem. Dakle, to je sistem svi u nas. Čak i oni koji su malo zbunjeni, Islamska zajednica je njihova kuća, njihov dom. I onda je bruka ne podržati svoj dom, ne namiriti svoj dom, ne uticati da se u svom domu ne uspostavi red, mir, harmonija, blagostanje itd. Tako da je to mnogo bitno da ljudi shvate. Kako može neko danas uopšte više biti zbunjen? Šta više nekoga ovdje može da zbuni? Dokle god je zbunjivača, bit će zbunjenih. Ali eto, možda nekom odgovara da postoje zbunjivači, a da bi bilo zbunjenih. Naravno, hvala dragom Allahu Dželešanu, zbunjenih je sve manje i manje. Jer naša islamska zajednica na čelu sa muftijom Dudićem je jedna pragmatična, aktivna islamska zajednica. Evo recimo, juče i danas je muftija Dudić po Vojvodini. Dakle, svaki dan taj čovjek, ja mislim da nije jedan iftar bio sa svojom porodicom u svom domu. A kao što rekao malo prije, on je u hizmetu, u službi ovom narodu. On kao vjerski poglavar, kao prvi, ispred svih nas, ali islamska zajednica jeste u hizmetu svom narodu. I onda narod prepoznaje tu dinamiku aktivnosti u džamijama, u islamskoj zajednici, u mešihatu i u svim odgojno-obrazovnim institucijama, prepoznaje narod tu dinamiku. Ali opet, postoje jedan manji broj ljudi koji su zbunjeni, koji se pitaju gdje će i kako će i tako dalje, ili odlučuju sami kako će dati zekijat. Znate, kad čovjek pročita jednu knjigu ili čuje jedan ders, onda sam donosi odluku kako će na koji način dati zekijat. A ljudi su učili škole, bavili se time godinama i godinama, ne da bi sebi nešto doprinijeli, nego da bi bili u službi ovom narodu. Znate, ja bih više voljela, recimo, da pričamo dosta stvari koje bi voljela da vas pitam. Nekako iz vašeg života, čisto iz neke prakse, evo, malo prije ste pričali koliko vam treba koncentracije, kako izlazite, kako jeste da sad nosite još više amaneta, odgovornosti nosite kad odete, evo, recimo, negdje na takmičenje. Voljela bih nego da vidite koliko smo mi pričali o tome, pojašnjavamo zašto, kako. Ne mislite li da će doći jedan dan kad više stvarno nećemo imati potrebe da pojašnjavamo zašto trebamo da damo zekijat i sadakat ul fitr u Bejtul Mal? Da ćemo možda pričati o nekim drugim stvarima, sat vremena koliko imamo na raspolaganju, da posvetimo nečem drugom. Da će to jednostavno biti nešto što se podrazumijeva. Pa ja se nadam... Automatizam, prosto. Da, postoji jedan lijep ajet u Kur'anu Kerimu gdje uzvišeni stvoritelj kaže: Ja i ljudina aminu alejkum anfusakum. O vjernici, brinite o sebi. Vi budite na pravom putu. La yadurrukum man dalla idha hedaytum. Ne mogu vam nauditi oni koji su na krivom putu ako ste vi na pravom putu. Dakle, upravo ako islamska zajednica održi ovaj tempo aktivnosti i ovaj rad sa ovim intenzitetom, onda će biti sve manje i manje zbunjenih. Onda će ove neke kvazi organizacije, one će prestati sa radom. Jednostavno, uzvišeni stvoritelji preko njih želi da nas kao zajednicu iskuša, da kažem, našu upornost, naš sabor, našu dosljednost i tako dalje. Tako da nadam se da će to vrijeme doći. Muftija Dudić sa njegovim muftijama su dosta relaksirali odnose u zajednici. Muftija Dudić pokušava da bude sa svima lijepo, da poveže muslimani i tako dalje.
Tako da se nadam da u perspektivi ova muslimane očekuje period kada nećemo ovim stvarima raspravljati. Mi danas imamo puno prečih stvari za raspravu. Kao što znate, u društvu se narušavaju međuljudski odnosi. Društvu prijeti jedna moralna katastrofa. Kažu kada sam se rađao, kaže, bilo je zabranjeno biti na stran. Kaže, kasnije je bilo dozvoljeno, ali ne javno. Kaže, malo kasnije i to javno bilo dozvoljeno. Bilo dozvoljeno da budeš na strani i javno. Kasnije je bilo preporučeno. Kaže, molim Boga da preselim prije nego što postane obavezno. Dakle, mi danas imamo taj trend gdje neki analitičari kažu da će u narednom periodu neprijatelji vjere, ne kažem samo islama, nego uopšte neprijatelji vjere, moralnih, vjerskih kvaliteta i tako dalje, raditi na nekoliko stvari, na bogohuljenju, na odvajanju čovjeka od Boga, od Allaha Dželšanu, od ljubavi prema uzvišenom stvoritelju, na urušavanju moralnih kvaliteta i na tome da će se istopolni brakovi proširiti. To su opasnosti. Mi trebamo našu djecu da odgajamo u duhu moralnih, vjerskih kvaliteta, da oni sutra budu dobri ljudi i dobri vjernici. Da sutra oni budu na braniku ovih pošasti koje nam prijete. A da bismo to postigli, dakle, mi se ne smijemo zamarati o tome gdje treba dati zekijat, gdje se treba dati zekijat i sada kad Fitr, to je jasno. Islamska zajednica je tu. I točka. Ali se možda i na taj način skreće pažnje sa nekih pitanja koje su itekako važne. Zato što smatrate li vi da smo mi donekle izgubili porodice? Da trebamo biti već jednom otvoreni da kažemo nemamo mi više. Mi bismo najviše voljeli da se vrati ona staromodna porodica. Mi smo uzeli sve nešto što je moderno, a nismo uzeli ispravno. Znate kako, ja mislim da staromodna porodica neće se više nikad vratiti. To je nerealno očekivati jer svako vrijeme ima svoje neke... Ali trebali smo mi to, što mislite, sačuvati taj termin? Ali nismo mi izgubili porodice. Nismo izgubili porodice. Bar mislim da smo mi na nekoj ivici gdje još možemo da spašavamo porodice. Istina da u ovom gradu ima puno, recimo sad u Ramazanu, djece, učenika koji poste. Dakle, to pričaju i profesori u srednjim, čak i osnovnim školama. Dakle, puno učenika posti. Čak su neki profesori onako prijatno iznenađeni koliko je taj trend posta zastupljen u školama. I to je dobro. Puno omladine i na namazu i džamije su pune na džumama i tako dalje. Čak što više, ja puno komuniciram sa ljudima u Novom Pazaru, a i šire, koji se onako svakodnevno javljaju za neke savjeti i tako dalje. I baš sam prijatno iznenađen da u puno porodica je namaz uspostavljen. I to je, da kažem, ono što je dobro. Međutim, postoji u ovom gradu jedna mračna strana i te omladine gdje recimo dosta, ono što malo pre spomenu, dosta naših, posebno djevojčica, su na strane. I to je zabrinjavajuće. To je zabrinjavajuće da mi ne izgubimo djecu. Ali opet mislim da ima vremena da ih ne izgubimo. Da je sad vrijeme da se roditelji posvete porodicama, odgoju djece, pa ako nisu u situaciji sami, onda da potraže pomoć u institucijama islamske zajednice. Upravo islamska zajednica, opet se vraćam to, islamska zajednica u službi našem čovjeku. Dakle, tu smo i škola Kur'ana, i vrtić, i medresa, da vi roditelji, ako niste u situaciji da odgajate svoju djecu sami, nemate vremena, radite, zauzete se i tako dalje, dovedite to dijete u školu Kur'ana, u vrtić, u medresu, dajte ga u mejteb, dajte ga u džamiju i tako dalje, mi smo tu radi vas. Radi Allaha Dželšanu, radi našeg čovjeka. Islamska zajednica je tu, radi našeg čovjeka i ništa drugo. I onda ako znaju ljudi da smo mi njihovih izmećari, dakle, faktički islamska zajednica u izmetu, u službi našem čovjeku, onda takav čovjek će ga biti sramota i stid da razmišlja gdje će da da zekijat,
kako će da obavi zakat, hoće li tamo samo negdje da se pofali kako je dao nekom zekat ili kako je, da mu neko kaže fale itd. itd. Neće razmišljati, nego ljudi treba ljudi trebaju da znaju blagodati svoje islamske zajednice. Da islamska zajednica njima u službi sa svim svojim kapacitetima, sa svim svojim resursima, sa svim svojim odgojno obrazovnim institucijama, džamijama, mektebima, islamska zajednica je u službi našem narodu. Jedino tako ako konsolidujemo naše snage, roditelji ako daju svoj doprinos, ako uspostave kontakt s islamskom zajednicom, imami u svojim mektebima, ovamo profesori u odgojno-obrazovnim institucijama, jedino tako možemo ovu djecu izvesti na pravi put. Možemo li zakasniti? Možemo zakasniti, a onda moramo, onda će nam biti potrebno mnogo više energije da stvari popravljamo. I onda je pitanje hoćemo li stići, hoće li to naša generacija stići da popravi. Ali neko će to popraviti. Nije ni prvi ni posljednji put da se desi neka dekadenca, pa onda da se mora iz početka. Međutim, bolje da ne zakasnimo. Da ne bi zakasnili, onda naš čovjek, musliman, treba da sluša islamsku zajednicu. Treba da sluša ispravnu ulemu, treba da sluša svoje imame, svoga muftiju. I ne treba da ima dilemu koji sistem da podrži. Dakle, podržat ćemo onaj sistem koji nam omogućava perspektivniju budućnost za nas i našu djecu, koji nam štiti našu djecu od raznih poroka, pošasti itd. Djelujete ozbiljno zabrinuti? Pa jesam u ovom trenutku. Jesam, iako sam u emisiju ušao onako baš sa osmijehom, ali sama činjenica ili vaše pitanje da li možemo zakasniti me je bacilo na razmišljanje zaista da li možemo zakasniti. Mislim da nismo zakasnili, a svakako da možemo, teoretski možemo zakasniti. Međutim, ja vjerujem u našeg čovjeka, vjerujem u našeg muslimana, vjerujem u kapacitete naše islamske zajednice da to sve, ako se to združi, da to ako bude, može da napravi jedno pozitivno čudo. Vi ste rekli konkretno, znači problem, ovdje smo ga naglasili, u Novom Pazaru. Međutim, uvijek kažemo, sve što se desi u Novom Pazaru, to će se lakše riješiti, jer je tu sve nekako na dohvat ruke. Ali koliko trebamo biti zabrinuti za neka druga mjesta, neke druge manje gradove i u Sandžaku? Ništa ono što se ne dešava u svijetu ne može da se ne prelije na Srbiju, ne može da se ne prelije na naše područje, bilo gdje. Ništa nas neće zaobići. Ali eto, koliko smo negdje u opasnosti gdje možda nismo u samom centru? Pa u opasnosti smo. Recimo, u Novoj Varoši je broj muslimana u stalnom opadanju. Da. U tim rubnim krajima Sandžaka, međutim, vjerujte, islamska zajednica vodi račune i od njima. Sad neka dešavanja ne možemo uticati jer puno ljudi koji su se odselili iz Srbije, Sandžak i tako dalje, grade svoj dom tamo negdje u Njemačkoj, po Evropi i tako dalje. Ali ono što mi možemo uraditi jeste da se permanentno stalno trudimo. Pa rezultati su od Allaha dželešanu. Evo, hoću samo da podijelim. Jučer smo imali gosta, predsjednik zajednice Aškalija. I znate, bilo je lijepo kad kaže, pošto su sad njih oko 20.000 u Srbiji, e sad oni su prilično koncentrisani gore u Vojvodini i oslovljeni na novosadske džemate. I kako lijepo to kaže? Kaže, mi Aškalije nemamo maticu, ali mi imamo islamsku zajednicu. Znate, mi kažemo ne možemo da prepoznamo, ne možemo, nešto nam to djeluje daleko, nešto nam je sve, stalno imamo neka pitanja. Pogledajte, ljudi koji nemaju izbora, a osjete kako je jedna zajednica naklona prema nama, oni nemaju više bilo kakvih nedoumica i nema tu skretanja s puta. Samo mi nešto to razmišljamo, što tražimo. A ljudi koji nemaju gdje, znaju i kojim je i šta im je, i kojim iza leđa i kojim je tu kad treba. Upravo takvi ljudi nisu, vjerojatno nisu u dilemi kom ide zekijat. Sad, ne, uopšte. Oni znaju da je stožer opstanka naroda islamska zajednica. Bez obzira što oni nisu Bošnjaci, oni doživljavaju svoju islamsku zajednicu, dakle doživljavaju svojom.
smatruju da ona da i znaju da će ona uvijek stati u zaštitu svog muslimana, svog vjernika. Eto, to je mnogo lijep primjer. Baš tako, da zaokružimo ovaj dio priče. I da. Eto, malo u Pazaru, da kažem, više tih nevladinih organizacija djeluje, pa je narod zbog toga ili neki ljudi su malo zbog toga zbunjeni, ali nadam se da je to kratkog da. Ali opet, evo da se vratim na taj, baš mi je to interesantno. Kako možemo da potkripimo neke priče? Što kaže, bilo je različitih utjecaja, ne da su oškalije, nego da su ovi, pa da su oni, pa da su... Ali mi smo, kaže, uz islamsku zajednicu znali šta smo. I mi smo znali ko je uz nas. I mi smo znali gdje da se obratimo. I to se svaka priča i svaki pokušaj i neki nametanja i odvraćanja od nečega, tu su se završavali. Da. Što smo mi uvijek nešto pametni. Da. Mene onako malo čudi jedan trend ovdje po Zaru gdje ako neka tamo organizacija se bavi nekom manjom humanitarnom aktivnošću, to se nešto stavlja u prvi plan, pa se to reklamira i tako dalje, tako dalje. A islamska zajednica, recimo preko Hajrata, koliko desetina kuća je se gradila, koliko se hiljada ljudi tu hrani, dobija pomoć, tako dalje, tako dalje. Organizuju iftarije, baš ovima koji kažu da znaju kojim, iako nemaju maticu. Da, tako da, eto, nadam se, eto, molim Allaha dželešanu da ovaj Ramazan bude, da se u ovom Ramazanu spusti Allaha milost na naše srce i da se spusti Furkan, dakle, rastavljač istine od neistine. To je isto kao što imamo milost od Allaha, rahmet, imamo Furkan. Nekako u prijevodu to malo je teško prevesti, ali u suštini to je ta sposobnost da čovjek rastavi istinu, da razluči šta je istina, šta je neistina. Tako da koliko nam je bitna milost od uzvišenog stvoritelja, bitno je da nam Allah dželešanu podari tu sposobnost da znamo šta je istina i da onda slijedimo istinu. Mi smo u zadnjim danima Ramazana. Evo kako da ih na najbolji način provedemo? Počeli su svakako i noćni namazi. Evo ja ću, dobro ste me to podsjetili, kratko samo kazati da i ove godine smo, hvala Allahu dželešanu, imali prilike da klanjamo teraviju sa hatmom u Arab džamiji sa našim hafizima, učeći svako večer po jedan džuz i održavajući tu tradiciju da za mjesec Ramazan završimo cijeli Kur'an na namazu, na kijamu. Također u Novom Pazaru se na nekoliko mjesta uči mukabela. Međutim, dvije su hafizske mukabele u Novom Pazaru i to u Arab džami prije podne namaza i u Hajrudin džami na Paricama poslije ikindije namaza gdje hafizi uče, a džemat ih preslušava. To je ta tradicija potekla iz one tradicije ili prakse poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji je svakog Ramazana pred Melekom Džibrilom preslušavao Kur'an po jedan put. Osim u godini kada će poslanik alejhi selam preseliti, tog Ramazana je Melek Džibril preslušao poslanika alejhi selama dva puta Kur'an. I eto, od shodno toj praksi mi ovdje imamo mukabeli, teravije s hatmom. Ja sa ovom prilikom želim zahvaliti prije svega našim hafizima koji su zaista osvetlili obraz školi Kur'ana islamskoj zajednici. To su, verujte, dakle, jedni profesionalci u svom poslu, ali eto, u učenju Kur'ana i Kerima, gdje ranije smo morali dovoditi hafize sa strane da nam klanjuju teraviju s hatmom ili učenju mukabelu. Sad zaista vrlo spretno to naši hafizi odrađuju. Sinoć smo počeli sa noćnim namazima. I to negdje oko 12-13 džamija u Novom Pazaru su otvorene za noćne namaze, gdje također su naši hafizi uključeni, ali i drugi imami. I nekako se osjeća se kod našeg naroda ta spremnost da na poseban način dočekamo ili provedemo ovu zadnju trećinu Mubarek mjeseca Ramazana. A i poslanik Ali Selam, kako se navodi, kaže kada bi nastupila zadnja trećina Mubarek mjeseca Ramazana, kaže on bi stavio svoju posteljinu, dakle što bi aludiralo to da se manje spava, a više da se klanja. I poslanik Ali Selam bi probudio svoju porodicu na noćni namaz i klanjali bi noćni namaz. Odatle i propisanost noćnog namaza. Naravno, noćni namaz ne mora se klanjati u džami, može i kod kuće, ali eto, zadnjih godina imamo i taj trend i lijepi običaj da ga klanjamo, u džamijama. Kako ga provoditi? Poslanik Ali Selam rekao, kaže, ko noć kadersku provede u ibadetu
iskreno vjerujući i oprostu se nadajući, bit ćemo oprošteni svi prethodni grijesi. Zbog toga mi i tražimo tu noć kadarsku, posebno ovih zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana. Također poslanik ali sam rekao da svako veče Allah Dželešanu oslobodi od džehennemske vatre određene svoje postače. Tako da ako nas uzvišeni stvoritelj oslobodi od džehennemske vatre u ovom mjesecu Ramazanu, znači da će nas sačuvati od belaja, iskušenja, pogrešaka i grijeha u budućnosti. Recimo, ako Allahom voljom neko od nas bude oslobođen džehennemske vatre u ovom mjesecu Ramazanu, pa poživi još 20 godina poslije ovog mjeseca Ramazana, Allah će dati da i tih sljedećih 20 godina taj čovjek bude na pravom putu. Dakle, ne može se desiti da ga Allah oslobodi od džehennemske vatre u mjesecu Ramazanu, a on poslije toga da griješi. Tako da imamo ova korist i za ono što je prošlo, jedno su nam oprošteni grijesi koji su prošli, a i sačuvanost od belaja i od iskušenja i pogrešaka i grijeha u budućnosti. Noć kadarska je bolja od 1000 drugih mjeseci u kojima ne postoji ova noć, tako da je zaista se isplati uložiti trud da bi se dova u toj noći primila. Ona je najvjerojatnije u neparnim noćima u ovoj zadnjoj trećini bar mjeseca Ramazana. I eto, ja pozivam vjernike da ulože poseban napor još ovo par dana koliko je ostalo, pa ćemo se radovati za Bajram i poslije Bajram i tako dalje, ali onako da uložimo trud, da što više ibade činimo, što više dova, što više namaza, što više druženja sa Kur'an i Kerimom, kako bismo fadilati te noći postigli. Postoji jedna lijepa dova koju je poslanik ali sada nam kazao Hazreti Ajši kad ga je pitala šta da uči u noći kadarskoj. Poslanik ali sada nam je kazao da ona treba da kaže: Allahumma inneke afuvun, gospodaru, ti si onaj koji praštaš. Ali ovaj riječ afuvu znači ti si onaj koji praštaš i kada oprostiš, pobrišeš i svaki trag tog grijeha. Nije samo ono oprostiš, nego znate ono, neka čovjek kad oprosti nekom, ono oprostimo, ali ne možeš to da mu zboravi. Znači, ipak ostane to. Oprostio sam ti, ali ipak postoji to nešto, ima to nekakve konsekvence i tako dalje. Međutim, ovo ne. Znači, ti si onaj koji opraštaš, ali oprostiš na način da pobrišeš svaki trag tog grijeha. I neke afuvun, i meni treba, gospodaru, ta vrsta oprosta. Jer ako mi oprostiš u ovom Ramazanu na taj način, onda će mi život biti ljepši poslije mjeseca Ramazana. Dakle, onda se neću vraćati nekakvim svojim pogreškama, nekakvim ružnim navikama, lošim osobinama i tako dalje. Mnogo je bitan taj oprost. Dakle, mnogo je bitno ova dova. Gospodaru, oprosti mi na taj način da mi pobrišeš svaki trag tog grija, ono što bi me moglo ponovo vratiti u taj grije. I to je mnogo onako lijepa riječ od poslanika Muhammeda, kako on bira riječi dove. Dakle, gospodaru, oprosti mi, inneke afuvun kerimun, ti si onaj koji prašta i onaj koji je plemenit. Dakle, pored tog oprosta, potrebna mi je plemenitost uzvišenog Allaha Dželešanu. I ako u životu imamo tu plemenitost uzvišenog stvoritelja, ako nam uzvišeni stvoritelj ukaže svoju plemenitost, onda nam, vjerujte, u životu ništa drugo nam neće faliti. Ali ako u životu sve da imamo, ali to ako nemamo, sve nam fali. To je mnogo. Što je rekao jedan učenjak, kaže: šta ima onaj koji izgubi Allaha? Naravno, na svojoj strani, metaforički rečeno. A šta je dobio onaj, šta ima onaj koji izgubi Allaha? Mislim, nema ništa. A šta može da izgubi onaj koji ima Allaha na svojoj strani? Ne može da izgubi ništa. Tako da je bitno da u ovim mubarek trenucima molimo Allaha Dželešanu za oprost i za milost. To je za plemenitost njegovu. Inneke afuvun kerimun tuhibbul afa fa'afani, gospodaru, ti praštaš, ti voliš da opraštaš, a ti si plemenit, pa oprosti, pa oprosti meni. Dakle, to je jedna kratka, vrlo, vrlo kratka dova, ali ono što posebno bi želio da se vratim što tam put, dakle, pored tog čišćenja duše, ibadetima, dovama, učenjem Kur'ana, časnog, postom i tako dalje, dakle, moramo očistiti naše imetke zekijatom. I onda čovjek ako napravi sintezu
te dvije čistosti, da kažem, čistoće ili čistote, dakle, čistoću duše i čistoću svog imetka, onda ćemo čisto, čisto će živjeti ostatak života. Hvala vam lijepa za sve ovo što smo pričali i ispričali. Hoću još na kraju da vas pitam, kako vježbate koncentraciju? Pa, zašto sam skoncentrisan? Kako vježbate koncentraciju, evo, kad učite, kad idete na takmičenja, morate prosto samo se usredsrediti, nigdje vam misli ne smiju ni u jednom, ni u trenu jednom odlutati. Znate kako, prvo koncentracija se najbolje vježba kada se mobilni telefon odloži. Mislim da savremena ona pomagala dosta odvraćaju remete koncentraciju i odvraćaju fokus na mnoge strane, nekada pogrešne strane. A kad držim musaf pred sobom i kad obnavljam, pokušavam da ne razmišljam ni o čemu drugom osim o onome što učim. I na taj način kvalitetnije i učim, ali ne samo to, nego čak i u psihologiji postoji nešto što kaže da ako skrenemo fokus samo na prave stvari, onda nam je i psiha odmornija, stabilnija i tako dalje. Današnji čovjek se zamara zbog toga što mu je fokus na stotinu stvari. Recimo, ako u kafiću sedimo, razgovaramo, ja sam u tom trenutku na telefonu, dakle na nekom drugom posetku. Onda u jednom trenutku vršim nekoliko radnji. Vjerujte, ova čovjek nije kadar da u jednom trenutku vrši na duže vrijeme nekoliko radnji. I onda mora se skoncentrisati na jednu stvar. Dakle, sada ako učim Kur'an i Kerim, sam skoncentrisan na to. Ako kasnije razgovaram sa vama, onda ću samo razgovarati sa vama. Ako sam na telefonu, treba nekom da odgovorim, onda samo to radim. I onda je mnogo bitno da u trenutku svako vrijeme ima svoj fokus. Da svako vrijeme ima svoj fokus. Mislim da mi je Kur'an dosta pomogao da održim koncentraciju. Pogotovo ovo iskustvo sa zadnjeg takmičenja u Kairu. I planiram se, ako Bog da, prijaviti za takmičenje i u Hrvatskoj, sad u Rijeci. Upravo zbog treniranja tog fokusa i koncentracije. Vjerujte da je to za kvalitet života mnogo bitno. Dakle, ja sam testirao to na sebi i čitao malo, da kažem, te neka štiva iz popularne psihologije gde se upravo kaže da je treniranje fokusa mnogo bitno za lijepo raspoloženje u toku dana. Zato kažu, kad ustaneš, nemoj odmah telefon. Kad ustaneš, čak kad to se vas pomenu, čak jedan psiholog kaže da kad ustaneš treba da meditiraš, da imaš neku fizičku aktivnost i da nešto korisno pročitaš. Dakle, ti prvi pola sat u toku dana su mnogo bitni. I onda razmišljam da meditiraš, znači mi imamo namaz. Tu fizičku aktivnost ću da postignem time što ću da uzmem abdest i da odem do džamije. Da nešto korisno pročitam je to što ću da uzmem par stranica iz Kur'ana i Kerima da pročitam ili neku drugu knjigu i tako dalje. Dakle, onaj koji je nemusliman, on savjetuje ove tri stvari. Za kvalitetan dan. E onda kad imamo jedan kvalitetan dan, onda to nam rađa slast da imamo još takvih dana. I onda nam je svaki dan nam je ova kvaliteta. Tako da što tiče mene, mislim da koncentraciju najviše, najbolje treniram u učenju Kur'ana i Kerima i posebno hafi znaju koliko je bitna koncentracija dok se Kur'an uči, jer Kur'an se nekad uči i brzo. I onda svaki hareket, svako ono slovo, svaki onaj znak trebaš pogoditi, a za to je potrebna jaka koncentracija. Opet, jaka koncentracija smiruje, da kažem, smiruje živce. Hvala vam lijepa što ste bili gost. Nadam se da vam je bilo ugodno. Hvala vama na pozivu. Uvijek mi je ugodno. I tu sam kad god treba da... I za lijepe razgovore, i za lijepe teme. I na kraju da zaokružimo jednim finim savjetom. Jeste nam dobre stvari budu rutina na kraju. Pređu u rutinu. E, to je mnogo bitno. Da. To je mnogo bitno. I upravo mjesec Ramazan jeste poligon da mijenjamo navike. Dakle, čovjek ne može da bude, da živi kvalitetno ako su mu navike nekvalitetne. Nema šanse. To je jednostavno
Sad, nije dovoljno ni samo pričati ljudima treba da promjeniš ovo. To kreće, promjena navika ide od namaza, od abdesta. Time se uvode pozitivne navike. Dakle, prvi korak ka uvođenju pozitivne navike jeste abdest i namaz. Onda i sve ostalo. I onda kad uvodimo pozitivne navike, onda one negativne, one nemaju više vremena za ovaj. Ne možete imati 24 sata i pozitivne negativne navike, nego uvoditi pozitivne, one se negativne polako povlače. Jesi, hoćemo sad završiti ovaj razgovor. Nikako, neću vas više ništa pitati. Hvala vam lijepa što ste bili gost. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili uz Sandžak televiziju. Ostanite s nama. Assalamu alaikum.